Žurimo, imamo novu porudžbinu. Posao raste! Jao, zar opet? Novo dostavno vozilo. Brže, sigurnije, pouzdanije, neophodno za posao, jer vreme je novac. Ali kako ga kupiti, a pritom sačuvati gotov novac? Na šta vas prvo asocira finansiranje putem leasinga? Može li da se finansira polovno vozilo bez učešća i bez kaska, sa fiksnom kamatnom stopom? Na sve to imamo brz i jednostavan odgovor. ProCredit Leasing. Zbog čega? Zbog toga što ProCredit Leasing ne finansira samo kupovinu novih putničkih i teretnih vozila, već čitav program polovnih vozila do 6 godina starosti. Zato se i tekako isplati kupiti vozilo finansirano pod ovakvim fleksibilnim uslovima finansiranja u ProCredit Leasingu. I sve to uz brzu realizaciju u ovoj leasing kući. Sve što je potrebno jeste da izaberete vozilo. Gledali ste još jednog savjetnika ProCredit banke u saradnji sa ProCredit Leasingom. Prijatno!